Svečanom akademijom na sceni Pera Dobrinović i dodelom priznanja Jovan Đorđević obeležen je 28. mart, dan Srpskog narodnog pozorišta i 162 godine postojanja najstarijeg srpskog teatra. Dobitnice zlatnih medalja su prvakinja drame Srpskog narodnog pozorišta, glumica Lidija Stevanović i prvakinja baleta, balerina Ana Đurić, dok je godišnja nagrada otišla u ruke 20 zaposlenih u svim sektorima. Srpsko narodno pozorište iz sezone u sezonu, dakle svakim svojim rođendanom postavlja sebi sve veće ambicije, ali zapravo kriterijume i priloga činjenice go svedoče naravno sve te silne i premijere i predstave koje naravno sa nestrpljenjem očekuje publika, ali mi kao pokrajinska vlada, kao osnivač našeg najstarijeg nacionalnog teatra. Milošević se zahvalila na profesionalnom i stručnom odnosu prema poslu svim umetnicima kao i onima koji su iza scene, te istakla da je tokom prethodnih 7 godina pokrajinska vlada udvostručila sredstva za programski budžet, koja su uvećana sa 60 na 120 miliona dinara za produkciju. Kada govorimo o prethodne 2 godine, samo ono što je pokrajinska vlada uložila, a tiče se kapitalnih investicija, kada je u pitanju naš najstariji nacionalni teatar, 400 miliona, tačnije 389 miliona smo uložili isključivo u kapitalne investicije, pre svega sa razlogom da nakon više od 40 godina koliko postoji ovaj objekat, uložimo dakle ogromna i značajna sredstva koja naše pozorište to i itekako zaslužuje, da obezbedimo itekako normalne uslove za rad svih umetnika i svih zaposlenih u Srpskom narodnom pozorištu. U čast 75 godina kontinuiranog rada opere u foajeu velike scene do petka je otvorena retrospektivna izložba fotografija i kostima, a svečanost je upotpunilo i izvođenje premijere opere Evgenije Onjegin u večernjim časovima na velikoj sceni Jovan Đorđević. Znači da su svi segmenti pozorišta uključeni u obeležavanje ovog našeg velikog dana i to je ono što je važno, pre svega, znači da je kolektiv funkcioniše esprekorno, a onda i naravno pojedinci koji su značajni za zaći određeni zadatak, kako oni ključušti, tako i drugi organizacijani. Srpsko narodno pozorište osnovano je 1861. godine u Novom Sadu, u tadašnjoj carevini Austriji, prvenstveno kao nacionalna ustanova koja je imala zadatak da putem dramske književnosti i glumačke umetnosti prenosi srpsku reč i istoriju, da budi nacionalnu svest i podiže kulturni nivo Srba, te time pruži otpor bečkoj i peštanskoj vlasti. Pripreme oko osnivanja vršili su Svetozar Miletić, Stefan Branovački, Jovan Đorđević i Jovan Jovanović Zmaj. Prvi upravnik pozorišta bio je Jovan Đorđević, koji je na toj funkciji bio do 1867. godine, kada s polovinom glumaca na poziv kneza Mihajla odlazi u Beograd i osniva Narodno pozorište. U današnju zgradu Srpsko narodno pozorište useljava 1981. i ima status jedne od najvažnijih institucija kulture u zemlji.